Refinansiranje kredita predstavlja način da svoje postojeće zaduženja zamenimo novim znatno povoljnim kreditom, što nam uz bolje uslove omogućava nižu mesečnu ratu. Međutim, kao i kod ostalih kredita i kod refinansiranja, važno je obratiti pažnju na brojne detalje, jer samo tako ovaj potez dobija smisao. Gledate novo izdanje savjetnika ProCredit Banki. Želimo vam dobro jutro. Krediti za refinansiranje se obično odobravaju na iznos našeg preostalog duga uz duži rok otplate ili sa nižom kamatom. Međutim, savjetuju u ProCredit Banci, niža kamata ili duži rok otplate ne znači uvek i jeftiniji kredit. Također, prilikom refinansiranja važno je voditi računa i o tome da li će valuta novog kredita biti ista kao i valuta u kojoj se obračunavaju naša primanja. Iz tog razloga ističu u ProCredit Banci odluku o refinansiranju kredita nikada ne treba donositi samo na osnovu primamljivosti pojedinih uslova novog kredita, već uzimajući u obzir sve njegove aspekte. Za porodicu koja odgovorno upravlja svojim finansijama, refinansiranje će svakako olakšati planiranje kućnog budžeta, a samim tim i način života. Gledali ste još jedno izdanje savjetnika ProCredit Banki. Prijatno dan!